najbolji teniser Srbije u juniorskom uzrastu Hamad Međedović, plasirao se danas u osminu finala na ATP Challengeru iz serije 125 u Beogradu, koji se igra na Šljaci, čiji je nagradni fond 132.280 evra. 17-godišnji novopazarac Hamad Međedović trenutno je 1057. na svetu, a na startu turnira pobedio je 155. igrača planete i 10 godina starijeg Oskara Otea iz Nemačke sa 2-1 u setovima 6-3, 1-6, 6-3. U meču koji je trajao sat i 46 minuta presudio je brejk u osmom gemu trećeg seta, posle kojeg je Međedović odservirao za najveći trijumf u karijeri, koji mu je doneo 10 bodova i skok za oko 200 mesta na ATP listi. On će u drugom kolu za protivnika imati drugog nosioca i 103. sa ATP liste Facunda Banjisa iz Argentine, koji je na startu turnira posle preokreta savladao za 36 pozicija slabije rangiranog austrijskog tenisera Jurija Rodionova sa 2-1 u setovima 2-6, 6-1, 6-2. Međedović će sutra u paru sa zemljakom Markom Topom u prvom kolu dubla igrati protiv Čeha Romana Jebavija i Igora Zelenaja iz Slovačke.